Nalazimo se trenutno u Novom Sadu. Upravo smo završili takmičenje Novosadske lige u kojoj su učestvovale 3 škole osnovne, Đorđe Natošević, Kosta Trifković i Prva Vojvođanska. Rezultati su izuzetni. 4 igrača iz svake škole biće izabrana za tim Novog Sada, koji će se takmičiti na regionalnom takmičenju u Beogradu 30. aprila i u finalu 6. juna pred dodelu nagrada. Novosadska liga i Niška liga su tek počele ove godine da se organizuju. To je nastavak Beogradske lige koja je počela prošle godine. U Beogradu sada imamo već 12 škola koje učestvuju u Beogradskoj ligi i iz koje će po jedan igrač iz svake škole učestvovati u timu Beograda i takmičiti se protiv škola, u stvari timova Niša i Novog Sada. Ova školska golf liga i gradska i regionalna su nastale iz golf azbuke, programa koji Golf asocijacija Srbije praktikuje od 2011. godine, tako da je evolvirao program i sada već imamo oko 200 klinaca koji se takmiče u ovim ligama. Na današnjoj akciji? Divno sam se osjećala. Kontakti sa drugarima iz drugih škola, kako su protekli? Odlično su protekli, upoznala sam mnogo nove dece i zbližili smo se. Šta misliš o golfu kao o sportu? Pa ja mislim da je golf odličan sport. I šta bi preporučila i ljubiteljima golfa i onima koji nikad nisu igrali? Pa ljubiteljima golfa i onima koji nikad nisu igrali bi preporučila da probaju ili da nastave da igraju golf. Kada se vratiš u školu, šta ćeš ostalim drugovima koji nisu učestvovali u ovome poručiti? Reći ću im da je bilo jako lepo i zabavno i da oni trebaju da probaju. A kada ti ja sad kažem da ste osvojili prvo mesto, šta ćeš onda da mi kažeš? Hvala. Akcija mi se svidjela jako dobro. Mislim o golfu kao sportu da je to jako dobar sport. Ljubiteljima golfa bi preporučio da nastave da se bave golfom, a oni koji još uvijek nisu bi im preporučio da probaju da se bave golfom. Drugovima u školi reći ću da trebaju da probaju da se bave golfom i da je jako dobro. Ja sam bila jako srećna što ću učestvovati u ovom takmičenju. Golf kao sport je super zato što može svako da proba. Preporučila bi ga da probaju zato što je to jedan lep sport.
sam probao golf jeseni, kad smo pošli u školu. Jesi vežbao tada golf? Jesmo sa nastavnikom. Kako je bilo danas na takmičenju? Odlično. Nije bilo teško. Koliko si poena osvojio danas? 330. Jesi bio najbolji danas? Da, najbolji. Hoćeš doći u Beograd da se takmičiš sa drugarima? Doći ću u Beograd. Ko je najjači? Veliko nam je zadovoljstvo da vas obavestimo da je školska golf liga za ovu sezonu počela. Ove godine, pored Beograda, uključene su škole iz gradova Niša i Novog Sada. U ovom trenutku održavaju se turniri u beogradskim školama. Turniri se održavaju na Adi Ciganliji, dok smo Niš i Novi Sad završili. Očekujemo i dva velika regionalna turnira, 30. aprila i 6. juna, kada će biti veliko finale na koje pozivamo sve đake, roditelje i učesnike da nam se priključe na Adi Ciganliji u popodnevnim časovima. Naše selekcije nacionalnih timova su krenule takođe sezonu. Trenutno se juniorski nacionalni tim nalazi u Španiji na prvom turniru, zatim nastavljaju putovanje u Mađarsku od 15. aprila gde će učestvovati na drugom Olympic Hops trofiju, a zatim krećemo u maju sa pripremama senjorskog nacionalnog tima koji će nastupiti prvo na internacionalnom prvenstvu koje se održava u Beogradu 16. i 17. maja, zatim nastavljaju za Sloveniju i dalje prema planiranom programu. Otvorena je sezona golfa u Srbiji, tereni Golf kluba Beograd i Golf kluba Centar otvoreni su za svoje posetioci i igrače. Sa prvim turnirima počinjemo već sredinom aprila, tako da očekujemo da nam se pridružite.